Na današnjoj 46. sjednici Skupštine opštine Stara Pazova odbornici su usvojili svih 14 tačaka dnevnog reda. Najviše rasprave izazvala je prva tačka dnevnog reda koja se odnosila na rebalans budžeta opštine Stara Pazova za tekuću godinu. Brojne investicije u Staropazovačkoj opštini realizuju se uz finansijsku podršku pokrajinskih i republičkih institucija. Više od 1,5 milijardi je investicija na teritoriji naše opštine. A naš budžet koji će maksimalno biti ostvaren sa 2 milijarde i 200 miliona, naravno da ne može toliko da podnese investicija. I naravno da mi čekamo i kad pokrajinski sekretarijati, republička ministarstva, kancelarija za javno ulaganja, evropski fondovi raspišu svoje konkurse i da kad po njihovim konkursima mi konkurišemo i kad dobijemo sredstva, tada raspisujemo konkurse i tada dolazimo do realizacije određenih projekata. Na sednici Skupštine opštine odbornici su doneli odluke i o izmenama i dopunama planova generalne i detaljne regulacije Banovaca, Golubinaca i severoistočne radne zone, a razmatrali su i usvojili izmene i dopune odluke o taksi prevozu i o dopuni odluke o isporuci toplotne energije. Odbornička pitanja između ostalog danas su se odnosila na visinu cene priključka na gasovodnu mrežu u Staropazovačkoj opštini, prevoz građana, spomenik palim borcima u Novim Banovcima.